120 sekundi. Televizije Banat. Vlada Republike Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju cene naftnih derivata do 30. juna. Imajući u vidu da je tržište naftnih derivata još uvijek nestabilno, članovi vlade doneli su ovu odluku u cilju sprečavanja većih poremećaja na tom tržištu i očuvanja životnog standarda stanovništva. Uprava za upravne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova zbog povećanog interesovanja građana za izdavanje ličnih dokumenata pred godišnje odmore uvela je rad šaltera i nedeljom. Od danas je produženo radno vrijeme i radnim danima i subotom u sedištima svih policijskih uprava u Srbiji, a omogućeno je i više termina za elektronsko zakazivanje i podnošenje zahtjeva za izdavanje ličnih dokumenata. Predškolska ustanova Čarolija objavila je spisak novo upisane dece u jaslice i obdanište. Potpisivanje ugovora za jaslice obavljaće se u četvrtak 2. juna od 8 do 13 časova, a za obdanište u petak 3. juna. U okviru tradicionalnih 50. pozorišnih dana Rumuna 2. juna od 19.30 u Velikoj sali Doma kulture Alibunar bit će izvedena predstava rumunskog amaterskog pozorišta Konu Aleku pod nazivom Kako se može uništiti pozorišna predstava. Posetioci će moći da pogledaju i izložbe fotografija povodom 20 godina od osnivanja ovog pozorišta i 50 godina od osnivanja Saveza amaterskih pozorišta Rumuna iz Vojvodine Republike Srbije. U četvrtak 2. juna sa početkom u 20 časova na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sterija bit će izvedena predstava Otkačena prosidba po tekstu Zorana Božovića u režiji Petra Pjere Rajkovića. Predstava se igra humanitarno, a sav prihod ide porodicama poginulih rudara koji su stradali početkom aprila mjeseca. U okviru Dana savremenog mađarskog filma u Kulturnom centru Vršac večeras možete pogledati romantičnu komediju Razdvojeni, a u četvrtak film Sitne priče. Danas promenljivo oblačno, toplije i nestabilno uz smenu sunčanih intervala i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Najviša temperatura od 27 do 33 stepena. 120 sekundi. Televizije Banat.